Želimo vam dobroveče. Počinje drugi dnevnik, a na početku evo je kratko vijesti dana. Odgođen nastavak konstituirajuće sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona. Pješački pohod Marš mira iz Nezuka krenuo na put do Potočara. Vanredna sjednica predstavničkog doma parlamenta Federacije BiH zakazana za 16. juli. Upriličen svečani doček pripadnika oružanih snaga BiH iz misije u Afganistanu. Iz budžeta Tuzlanskog kantona za refundaciju porodiljskog bolovanja izdvaja se oko 7 miliona maraka godišnje. Sutra veći dio dana pretežno oblačno vrijeme s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Nastavak konstituirajuće sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona je odgođen. Razlog je nedovoljan broj ruku za izbor predsjednika kluba Bošnjaka u Skupštini Tuzlanskog kantona. Podsjećamo, trebali su biti konstituisani klubovi poslanika konstitutivnih naroda i klub ostalih, kao izbor predsjednika ili zamjenika predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona. Prijedlog kluba Bošnjaka da na mjesto predsjednice kluba bude imenovana Lela Vuković iz SBB-a nije dobio podršku 15 poslanika, kako je to propisano, zbog čega je ona odgođena. Sjednica će se nastaviti kada se steknu uslovi za to. Klub Bošnjaka u Skupštini Tuzlanskog kantona broji 29 članova. Danas je bilo prisutno 27 članova na klubu Bošnjaka, naravno i na sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona. Svoj izostanak opravdao je kolega Bego Butić zbog bolesti, odnosno imao je operaciju. Predlagač sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona, odnosno hitni nastavak konstituirajuće sjednice, imao je potreban broj poslanika da zakaže današnju sjednicu. Evo, to je se iskomplikovalo na klubu Bošnjaka, da prijedlog kluba Bošnjaka nije imao 15 ruku kako je to propisano Ustavom i poslovnikom Tuzlanskog kantona. Predlagač je naravno povukao svoj prijedlog i ova sjednica će se nastaviti kad se steknu uslovi. Jutros je iz Nezuka prema Potočarima krenuo 15. pješački pohod Marš mira 2019. Istim pravcem, ali u suprotnom smjeru od onog koji je bio spas za hiljade Podrinjaca koji su uspjeli izbjeći srebrenički genocid, pješači će do poslijepodnevnih sati 10. jula, kada je predviđen njihov dolazak u Potočare. Tu će 11. jula prisustvovati kolektivnoj dženazi za još 33 žrtve genocida. Nedostojanstveni pješački pohod zaputila se kolona od preko 5000 ljudi. Prvog dana prelaze Baljkovicu, Parlog, Crni vrh. Trasa dalje preko Snagova vodi do Liplja, Jošanice, Donje Kamenice, Bakrača, Gloda, Udeča, Cerske, Kalermice, Đuguma, a u zadnjoj etapi Mravinjaca, Burnica, Kameničkog brda, Ravnog Buljima, Jaglića, Šušnjara, Budaka i na kraju puta Memorijalnog centra u Potočarima. Mi smo ove godine ponovo odradili onu originalnu trasu iz 95. od Kameničkog brda do Buljima, koju smo ručno zakopali u dužinu 10 km. Kameničko brdo je poznato, znate, po padu bukve, po desetinama naših civila koji su pobijeni tu. Tako da smo ove godine upriličili historijski čas 10. Znači oko 11 sati planiramo gore koliko nas vrijeme posluži. Našao sam ja 4 preživjela čovjek koji su bili sudionici 95. tog pada bukve i te zasjede, pa bi oni koliko im budu emocije dozvolili ispričali učesnicima Marša mira 1995. godine. Na putu dugom 100 km u ovogodišnjem Maršu mira bit će učesnici iz cijele, ali i van Bosne i Hercegovine. Želja, pa par godina sam pokušavao iz Magladne, nije bilo organizovane grupe. Eto, ja sam uspio nekako naći tu grupu iz Gračance, međutim, danas iz Magla ide prvi put grupa, što znači da ja i u budućnosti imam namjeru, sve dok me bude zdravlje služilo i nosilo, ja ću to posjećivati. Idem 9. put, radim sve to iz pijeteta prema žrtvama koje su pale na putu od Srebrenice pa do ovog mjesta, do Nezuka, a i zbog jednostavno kulture sjećanja, jer u našoj grupi iz bosanskih grupa imam 15 dječaka i djevojčica koji su mlađi od 18 godina i neke već idu i po treći put i bitno je da se sve to što mi radimo prenosimo na njih kako bi ovaj Marš mira i dalje trajao i poslije generacija koje više ne budu mogli učestvovati na Marš mira. Da budemo uz narod, uz porodice poginuli boraca, nestali, invalida i tako. Podržavat ćemo i dalje u buduće. Ovo radim zbog da odam počast poginulim Srebrenice, Potočara, Bratunca, šta ja znam, Zvornika i to.
To mi je jedina želja i to ostvari svaki godini. Ovo je druga godina da dolazim na Marš Mira. Dolazim iz razloga da bi odala počast svim koji su preživjeli ovaj put smrti i terora i da se sjetimo i ne zaboravimo ljudi koji su sve to preživjeli. Organizovano dolazimo već 7. godinu na maršu smo, ponosni smo na svu ovu organizaciju, na sam ponosni marš kakav je. Tako, uglavnom ove godine smo izmiješani iz tri grada Sandžaka. Tu su po prvi put isto s nama grupa iz Rožaja. Tako da uglavnom nastojimo da to bude iz godine u godinu ta tradicija da se njeguje i da se i dalje, ako Bog da, okupljamo ovako dostojanstveno kako nama i dolikuje. Prije samog pokreta sudionicima koloni su se obratili predsjednik i članovi organizacionog odbora, dopredsjednica Federacije Bosne i Hercegovine i ratni komandant 28. divizije Armije Republike Bosne i Hercegovine. Mi nemamo pravo da zaboravimo ono što se dešavalo na ovim prostorima, a to je da je ovdje učinjen najveći zločin poslije Drugog svjetskog rata. U to ime želim svima vama da se zahvalim što razumijete i što podržavate da svojim dolaskom se borimo protiv zaborava. Ne zaboravite da je svaki centimetar ovog puta zaljiven krvlju i u skladu s tim poštujte te žrtve koje su pale na ovom putu. Za razliku od njih koji su tad preživljavali razno razne torture, vi, hvala dragom Bogu, danas idete da osjetite samo tu dužinu puta i ne do Bog da se bilo kad i bilo gdje ikom ponovi ono što je se desilo nama. Uz učesnike pješačkog pohoda bit će i logističari koji će osigurati hranu i vodu, kao i ambulantna vozila i volonteri Crvenog križa. U povodu obilježavanja 24. godišnjice genocida nad Bošnjacima Srebrenice u Nezuku su se sinoć okupili preživjeli pripadnici 28. divizije Armije Republike Bosne i Hercegovine i učesnici proboja u julu 1995. godine. Iz Nezuka su sinoć još jednom poslali poruku da se genocid nikada i nikome više ne smije dogoditi. Oni su preživjeli. Oni su se usudili krenuti putem koji je kasnije nazvan Marš Mira. Abdullah i Bego Halilović učesnici su proboja u julu 1995. Preko šuma krenuli su put Tuzle i izbjegli genocid. U Nezuk su te godine došli na slobodnu teritoriju. Pred našim kamerama ispričali su dio svoje priče. Kažu, uvijek ponestane riječi kojima bi se mogla opisati sva golgota koju su doživjeli na putu do Nezuka, a kasnije i do Tuzle. S nama su podijelili i prve misli koje su imali kada su stigli u ovo mjesto. Prvo sam pomislio šta mi je s porodicom. Otac, mati, sestra, otac, nažalost, nije u svoj priči. Ako dam sa našom sa sestrom mater na Dubravu, ako od Tuzle, tako smo se spojili i saznali da otac nije uspio prijeći, da su ga dvojili potičali. Taj put je bio tako dug da ja nisam vjerovao da ću biti među preživjelim, da ću ja prijeći taj put, jer ja nisam poznavao te terine, taj put, poznavao sam put oko Srebrenice, jer sam živio u Srebrenici, radio u Srebrenici, dok ne vjerujem da se to može ispričati u jednoj rečenici ili više rečenica, to čovjek samo mora da doživi da bi osjetio taj bol i ponos. Na okupljanju preživjelih pripadnika 28. divizije Armije Republike Bosne i Hercegovine, osim mještana Nezuka i susjednih sela, prisustvovali su i bivši komandanti, članovi boračkih udruženja i predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti.
Ovom prilikom prisjetili su se koliko je ova divizija bila presudna u spašavanju života učesnika kolone proboja. Simbolika ovog okupljanja je okupljanje preživjeli. Dakle, svi nas, evo ja sam u tom periodu imao 16 godina i zajedno sa prvom grupom ljudi, negdje oko 3000 i nešto, tog dana sjećam se našeg izlaska ovdje. Mislim da je pored same dženaze koja će se desiti 11. jula i ovog marša mira koji će ujutro krenuti, ovo treća najbitnija aktivnost sjećanja na ono, jer još uvijek postoje živi ljudi od kojih možete čuti priču iz prve ruke. S ovog mjesta još jednom želimo kazati da se tim ljudima nikad ne možemo odužiti za ono što mi imamo danas, a to je sloboda, da je naša zadaća da obilježavamo značajne datume, da se brinemo o državi Bosni i Hercegovini i posebno da se, dakle, brinemo o pravima boraca i boračkih porodica. To nam je trajna zadaća. Vlada Tuzlanskog kantona već godinama daje podršku preživelima u Srebrenici, ali i u cijelom Podrinju. Kao vlada Tuzlanskog kantona pokušavamo da kroz sve svoje neke aktivnosti koje provodimo, što više aktivnosti, naravno, usmjerimo na taj takozvani održivi povratak, kako bismo evo narodu Podrinja omogućili da na neki način se vrati na ta, rekao bi, ognjišta na kojima su protjerani. Isto tako želimo da na neki način podijelimo bol i patnju kroz koju su prošli i na neki način da sačuvamo zaborava. U okviru manifestacije okupljanja preživelih pripadnika 28. divizije Armije Republike Bosne i Hercegovine izvršeno je postrojavanje jedinica. Ovom prilikom promovisana je i fotomonografija Srebrenički put pakla. U memorijalnom centru Potočari ovog 11. jula bit će ukopan Adil Suljić. Brat Adil je 16. identifikovani član uže porodice Nure Begović, potpredsjednice Udruženja žene Srebrenice, koji je ubijen u srebreničkom genocidu. Nekompletni Adilovi posmrtni ostaci pronađeni su 2005. godine. Identifikacija je potvrđena tek 13 godina kasnije. Adilova majka Đusa nije dočekala vijest o sinovoj sudbini. Do kraja života nadala se da je njen sin jedinac, možda ipak negdje živ. Brat kazanima tamo i malo ne bi prođe po sata, on se nešto vraći. I baba na vratima samo reče: matere, Fatima, čuvaj mi cure. A brat sam zapoviku: mama, ništa više. Znači, to su zadnje riječi. Amirin brat Admir Purković pronađen je u masovnoj grobnici u Glogovi 2006. godine. Iste je godine ukopan u Potočarima. Pored njega će ove godine biti ukopan i njegov otac Šemso. Nekompletni posmrtni ostaci Šemse Purkovića pronađeni su 2006. godine u masovnoj grobnici u Bratunačkoj Kamenici. Hajde, reko, bit će još, čekaj, ništa. I više sjedimo, bio mi došao Amidža taj iz Finjski. I hajde se s njim da govorim, brat je to njegov. Hoću li ja kopat? I će, pa hajde sine, kopaj, šta ćeš? Odim gore u centar taj za identifikaciju i pitam njih, dajte mi savjet, mogu li ja kopat tu jednu kost, jednu? Kad ona mene reče, ima još jedna kost. I tako, eto ti dvije košice, da se smiraj, nađe, eto. Šemso Purković je cijeli život proveo u Srebrenici, tu je i upoznao suprugu Fatimu. Nakon pada Srebrenice, Fatima je s njihovim kćerkama Amirom i Jasminkom otišla u Potočare. Konvojem su prešle na slobodnu teritoriju. 5 mjeseci kasnije pridružio im se i Amirin muž Sado, koji je iz Srebrenice krenuo kroz šumu u Tuzlu. Zarobljen je na Snagovo, onda odveden u logor Batković. Punim 5 mjeseci sam boravio u logoru. Jer sam iz logora odveden i u samicu. Boravio sam mjesec dana u samicu. Znači, sve do nekog tog 24. decembra, kada je bila razmjena, što rekao, to je moj novi rođendan. Sado i Amira Ramić danas žive u živiničkom naselju Ciljuge. Imaju dvojicu sinova. Sadmir i Adem su rođeni poslije genocida. Roditelji su ih učili da poštuju i sebe i druge. Da budu dobri. Prvo i prvo. A da ne daju nas. Ono što je se nama desilo, neka vidi. E tu. To me ih uči. Ne bi želio nikom da se desi, ni da preživi što sam preživio, razumite. Znači, eto,
to rekao i najvećem dušmanu, ali jer ljudi su, znači i treba samo znači pamtiti, ne zaboraviti. Majka Fatima narušenog zdravlja dočekuje godišnjicu sinove i suprugove smrti. Govoriti o njima ne može, bol je, kaže, prevelika. Kada je ubijen, Admir Purković je imao samo 16 godina. Povorka Sabutima, 33 žrtve genocida u Srebrenici, iz Visokog će sutra krenuti ka mjestu ukopa u Potočarima. Povorka bi trebala krenuti iz Visokog u 10 sati. Uz zaustavljanje u Ilijašu i Krivoglavcima, povorka bi u Vogošu trebala stići između 10.30 i 11 sati. Zaustavljanje je planirano, kao i ranijih godina, u Jošaničkoj ulici, ispred zgrade općine Vogošća, a tužna kolona proći će ispred predsjedništva Bosne i Hercegovine u Sarajevu oko 12 sati. Dolazak tabuta u Potočare očekuje se oko 16 sati. U mezarju memorijalnog centra Srebrenica Potočari do sada je smiraj pronašlo 6610 žrtava genocida. Posmrtni ostaci žrtava genocida pronađeni su na oko 150 različitih lokaliteta, od čega je više od 70 masovnih grobnica. Dvodnevni samit procesa saradnje jugoistočne Europe, kojim se završava predsjedavanje Bosne i Hercegovine ovom regionalnom inicijativom pod nazivom Bolja povezanost za bolji život, počeo je danas sastankom šefova diplomatija zemalja članica procesa u Sarajevu. Tokom jednogodišnjeg predsjedavanja Bosna i Hercegovina je organizirala veliki broj događaja u cilju davanja dodatnog podstreka saradnje jugoistočnoj Europi, kao i daljeg približavanja regije Evropskoj uniji. Domaćin sastanka je ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak, a učestvuju ministri vanjskih poslova Srbije, Turske i Bugarske, kao i predstavnici Crne Gore, Hrvatske, Sjeverne Makedonije, Moldavije, Rumunije i Slovenije. Sutra drugoga dana samita okupljenima bi se trebali obratiti predsjedavajući i članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, a potom bi trebalo da uslijedi usvajanjem deklaracije samita. Samit se održava bez predstavnika Kosova i Albanije, koji su otkazali učešće jer smatraju da sve države nemaju jednak tretman. Imali smo vrlo dobar sastanak danas ovdje, vrlo konstruktivnu raspravu o dvije nama najvažnije teme. Kako što prije mi koji nismo u EU da budemo tamo i kako da se što bolje povežemo i da što više sarađujemo u regionu. Naravno da je pogotovo ova druga tema znatno oštećena sa ovim bojkotom koji je današnji događaj doživio od strane Prištine i podrške koju je tome dala Tirana. To je potpuno pogrešno. Svi koji su danas uopšte komentarisali to, rekli su da je pogrešno i da su svi trebali da budu za stolom. Ja vas podsjećam da smo mi od novembra izloženi sankcijama zapravo od strane Prištine. Uprkos tome uputili smo poziv, bili smo spremni da budemo dobri domaćini, vjerujući u pravilo broj 1. A pravilo broj 1 je, i ako se o nečemu ne slažete, i ako na neke stvari gledate različito, treba da budete za stolom i da tražite rješenja. Priština je mislila drugačije. Težak udar za saradnju u regionu. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan boravi u dvodnevnoj posjeti Bosni i Hercegovini, a u okviru samita procesa saradnje u jugoistočnoj Europi. On se danas sastao sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom, Šefikom Džaferovićem i Željkom Komšićem u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine. Sa članovima kolektivnog šefa države Bosne i Hercegovine Erdogan je razgovarao o koracima na razvoju saradnje na Balkanu, prvenstveno ekonomiji, trgovini, transportu, infrastrukturi i investicijama. Za sutra je najavljeno njegovo prisustvo na ispraćaju žrtava genocida u Srebrenici ispred zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine. U nastavku dnevnika. Predstavnički dom Federacije BiH 16. jula bira novo rukovodstvo i razmatra borački zakon. Upriličen svečani doček pripadnika oružanih snaga BiH iz misije u Afganistanu. Sutra veći dio dana pretežno oblačno vrijeme s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vanredna sjednica predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine biće održana u utorak 16. jula. Dogovoreno je to nakon današnje sjednice kolegija ovog doma. Na dnevnom redu sjednice trebao bi se naći zakon o demobilisanim borcima i rebalans ovogodišnjeg federalnog budžeta. Prije svega treba reći da zastupnici ne mogu reći ne žele, nego traže određeno malo vremena kako ne bi uoči Srebrenice zasjedali.
imamo jedan novi moment, obzirom da vladajuća većina traži i izbor rukovodstva Zastupničkog doma parlamenta federacije, tako da će izbor rukovodstva Zastupničkog doma parlamenta federacije biti prva tačka gdje će eventualno doći do izbora novog rukovodstva, tako da će novo rukovodstvo predsjedavati tom sjednicom. Na lokaciji kasarne aerodroma Dubrave Ževinice upriličena je danas ceremonija svečanog dočeka pješadijske jedinice oružanih snaga Bosne i Hercegovine iz mirovne misije u Afganistanu. Svečanom dočeku prisustvovali su čelnici vojnog i diplomatskog kora, predstavnici međunarodnih snaga u našoj zemlji, civilne vlasti kao i porodice vojnika koji su u proteklih 6 mjeseci bili u mirovnoj misiji. 45 pripadnika 5. pješadijske brigade oružanih snaga Bosne i Hercegovine uspješno su okončali učešće u mirovnoj misiji Odlučna podrška u Afganistanu. Pokazali su visok stepen spremnosti za sve zadatke koji su bili postavljeni pred njih. Moramo konstatovati da je sistem naših priprema za misiju izuzetno dobar i upravo dovodi do ovakvih rezultata da se misija, zadaci i lista osnovnih zadataka misije u potpunosti izvrši. Dobro jedno iskustvo za svakog pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine, samo da učestvuju u takvim nekim operacijama podrške miru, a pored toga ima i određene druge aktivnosti koje se mogu, hajmo reći, usvojiti svakako za budućnost oružanih snaga. Svojim zalaganjem, radom, trudom i profesionalizmom pokazali su da ni u čemu ne zaostaju za vojnicima modernijih i naprednijih armija u svijetu. Na ponos svim građanima Bosne i Hercegovine da su misiju izvršili na najbolji mogući način uz pohvale svih njihovih koalicijskih partnera i komandanata koji su im bili pretpostavljeni u misiji. Među 45 učesnika u mirovnoj misiji bile su i 4 žene. Kažu da im je boravak u Afganistanu bio veliko životno i profesionalno iskustvo. Bili smo podrška jedno drugo, imali smo podršku od komandira i od naših ostalih kolega, nismo imali nesuglasica, sve je prošlo u najboljim redu. Bilo mi je drago što je otišla tamo, odradila ono što je trebalo da odradi, to je bilo čast ispred države Bosne i Hercegovine, znači lijepo je predstavljala, meni srce puno. Dočekujem svog sina sa njegovom čerkicom i čestitam svim oficirima, podoficirima i vojnicima na još jednu uspješno obavljenoj misiji i drago mi da su svi roditelji i porodice dočekali svoje najmilnije zdravi i žive. Ovom prilikom pročitane su i naredbe o dodjeli nagrada i pohvala istaknutim pojedincima koji su svojim radom i zalaganjem doprinijeli uspješno realizovanoj misiji jedinice. Nakon obraćanja, komandant pješadijske jedinice oružanih snaga Bosne i Hercegovine i sastava 5. pješadijske brigade i komandantu operativne komande oružanih snaga Bosne i Hercegovine predao zastavu Bosne i Hercegovine koju su dostojno nosili tokom misije. Od prošle godine uvedene su naknade za nezaposlene porodilje u vidu jednokratne pomoći za opremanje novorođenčeta kao i pomoć u prehrani djeteta do 6 mjeseci. Zaposlene porodilje imaju pravo na godinu plaćenog odsustva. Plate porodilja poslodavcima refundira vlada Tuzlanskog kantona, odnosno Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak. Za naknade porodiljama vlada Tuzlanskog kantona godišnje izdvoji oko 7 miliona konvertibilnih maraka. Naknade za zaposlene porodilje iznose 90% prosječnih primanja u zadnjih 6 mjeseci. Tu je, da kažem, iznos sredstava je na neki način šaroliko, odnosno zavisi od primanja majke prije odlaska na trudničko bolovanje. A trenutno je 889 maksimalno, a ako je i može biti manje, jeli, sve do neke zagarantovane plate, raspon je kretanja tih novčanih davanja, s tim da u toku godine u tim slučajima za te namjene se protroši bliže 7 milijuna maraka sredstava na Zatuzlanski kantu. Refundacije su ranije kasnile, ali to više nije slučaj. Poslodavcima koji redovno izmiruju svoje obaveze, vlada Tuzlanskog kantona relativno brzo refundira iznose izdvojene za porodiljsko bolovanje. Nekad je bilo i do godinu dana, danas je se svelo na 2 mjeseca. Odnosno, vrlo brzo, kako je stanje trenutno u budžetu, može i mjesec za mjesec će ići.
Jednokratna pomoć nezaposlenim majkama za opremanje djeteta u 2018. godini iznosila je 149 maraka, a ove godine je povećana na 159. Naknade za prehranu djeteta do 6 mjeseci prošle godine su iznosile 77, a ove 80 maraka. Za ostvarivanje oba prava nezaposlenih porodilja vlada Tuzlanskog kantona je tokom 2018. godine izdvojila gotovo 422 hiljade maraka. Sredstva za ovu namjenu bit će planirana i u narednom periodu, kažu iz Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona. Toliko u Dnevniku večeras, hvala za vašu pažnju i ugodno veče. Ograničene. Želite mlađu kožu bez bora, akni, ožiljaka i strija? Izaberite najbolje. Selton od sada je dostupna u svim ljekarnama. Bellamy Onyx vas poziva 10. jula u 11 sati na svečano otvaranje tržnog centra u Lukavcu, odjel prehrane i hemije. Kupce očekuju specijalna sniženja, poklon paketi, promocije i degustacije. Roštiljada, kafa iz najveće džezve na Balkanu i za najmlađe kupce dječja igraonica sa prigodnim poklonima. I sve to uz muziku uživo sa Jasminom Kasićem. Vaš Bellamy Onyx. Fudbalska reprezentacija Brazila 9. puta je prvak Južne Amerike. Sinoć u velikom finalu bili bolji od Perua rezultatom 3:1. Interesantno, za Peruance ovo je prvi poraz u istoriji finala Copa Amerike, pošto su u dosadašnja dva finala ostvarili isto pobjeda. Već sljedeće godine igra se novi šampionat ovog kontinenta, a domaćin će biti Kolumbija i Argentina. Ženska juniorska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine ostvarila je prvu pobjedu na Europskom prvenstvu za igračice do 18 godina koje se održava u Sarajevu. Mlade BH košarkašice u susretu drugog kola D grupe od 12 Skenderija pobjedili su selekciju Litvanije sa 69-67. Reprezentacija Bosne i Hercegovine veći dio utakmice imala je rezultatsku prednost nad favorizovanim Litvankama, a u jednom trenutku vodila je sa 13 poena razlike. Ključnu prednost iza branice Slaviše Ožegovića stekle su u trećoj četvrtini, kada su zahvaljujući dobroj igri u odbrani Litvaniju zaustavili na samo 8 poena. Bosnu i Hercegovinu do pobjede su vodile Dragana Zubac sa 22, Marija Kešeljević sa 14 i Ksenija Mitri sa 13 poena, dok su najefikasnije u reprezentaciji Litvanije bile Justina Mikaninte sa 14 i Simona Viškoite sa 12 poena. U prvom meču drugog kola u ovoj grupi Latvija je nakon produžetaka pobjedila Poljsku sa 89-84. Latvija je prva sa 4 boda, Bosna i Hercegovina i Litvanija imaju po 3, a Poljska je posljednja sa 2 boda. Upravo će Poljska biti posljednji protivnik reprezentaciji Bosne i Hercegovine u grupnoj fazi, a susret je počeo u 18 sati i 30 minuta. U subotu i nedjelju na dionici puta Tobut Lopare održana 7. brdska trka Lopare 2019 u organizaciji autokluba Optima Motorsport Bijeljina. Učestvovalo je 29 takmičara razvrstanih u tri grupe i klase, a na osnovu radne zapremine automobila u trku je njih završilo 25. Ispred ekipe Spark Tuzla nastupili su Haris Mimišević, Armin Mikanović, Boris Novak te Mirza Žabić, koji je nastupio kao predvozač. Konačni plasman je određen zbirom vremena ostvarenih na dvije vožnje stazom dugom 3 km i 150 metara sa visinskom razlikom od 159 metara, a vozači Sparka ostvarili su sljedeće rezultate. Armin Mujkanović, Zastava Jugo, prvo mjesto klasa P1, a ujedno i prvo mjesto grupe Historik.
Mustafa Mujkanović, Zastava Jugo, drugo mjesto u klasi E1 14 i Haris Memišević, Peugeot 205 Rally, prvo mjesto u klasi P2 i treće mjesto grupa Historic. U poretku klubova prvo mjesto pripalo je ekipi Profesional Banja Luka sa 52 boda. Drugoplasirana je bila ekipa Crankshaft također iz Banja Luke sa 45 bodova, dok je treće mjesto zauzeo Spark Tuzla sa 44. Već narednog vikenda šampionat Bosne i Hercegovine nastavlja se brskom trkom Vlasenica 2019. Rekao za gledanje Premier Lige bez mene. Moja TV uz veće brzine i najveće uštede. Vi birate. Veća brzina, manji troškovi ili dodatni paket besplatno. Uz dodatni poklon za sve. Moj izbor je Moja TV. BH Telekom. Moja priča. Inhaliranje zrakom iz pčelinjih košnica pomaže u liječenju astme, bronhitisa, upalesinusa, kožnih infekcija, alergija i drugih bolesti. Zakažite termin u API komori Selimović, Gornja Tuzla. Riješite se bora, akni, ožiljaka, strija i staračkih spjega. Celton gel i micelarnu vodu od sada možete pronaći u svim apotekama. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas u Bosni i Hercegovini sunčano vrijeme sa lokalnim pljuskovima u drugom dijelu dana. Sutra veći dio dana pretežno oblačno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Tokom dana padavine postepeno slabe i prestaju. Jutarnje temperature od 11 do 17, a najviše dnevne od 19 do 24, na jugu zemlje do 29 stepeni. Akcija u Grgapromu, komoda 150, namještaj za odlaganje za dnevnu sobu od 180 maraka. Ekstra niske cijene kuhinja, spavaćih soba, sjedećih garnitura, trpezarijskih stolova i stolica, dječjih soba i kancelarijskog namještaja. Visoka kvaliteta po najpovoljnijim cijenama, vaš Grgaprom Živinice. Relativno povoljnija biometeorološka situacija za većinu hronično oboljelih. Oprez se savjetuje srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima. Kod meteoropata su mogući reumatski bolovi i neraspoloženje. Zbog visokih dnevnih temperatura i relativno sparnog vremena savjetujemo da na duža putovanja krećete u ranim jutarnjim ili večernjim satima, a ukoliko ipak putujete tokom dana, pravite češće pauze. Sanacioni radovi izvode se u tunelu Vranduk 2 na magistralnom putu M17 Zenica Nemila, gdje se saobraća neizmjenično jednom trakom. U toku su radovi na rekonstrukciji raskrsnice na magistralnom putu M5 na ulazu u Vitez, zbog čega je usporeno saobraćanje. Na graničnim prelazima zadržavanja trenutno nisu duža od 30 minuta.